Podgorički trg nezavisnosti bio je danas u znaku prirodnih nauka. Na manifestaciji koju su organizovali medresa Mehmet Fatih iz Tuzi u saradnji sa jednom srednjom školom iz Istanbula, različite eksperimente prikazalo je oko 100 učenika tih škola. Treba da zapalimo ove pare, a da one zapravo ne izgore. Močiću ih u ovu smjesu u kojoj je alkohol, voda i so. Zbog alkohola na koji su obložene ove pare, on će da izgori i ispari, a pare će da stanu suhe. Dobre. Naprimjer, ovo može da se koristi za zaštitno odijelo kod vatrogasaca, da se oblože time i kad ulaze u vatru da ne izgore. Nermin, učenik drugog razreda srednje škole, pokazao je kako se stvara svjetlost pomoću optičkih vlakana i zašto su ta vlakna bolja od bakarne žice. Optička vlakna mogu prenijeti preko 3 miliona duplex glasovnih poziva i preko 90.000 TV kanala, što ga čini znatnoj prednosti odnosno na bakarne žice. Oni djeluju kao električni izolator, jer bakarne žice sprovode munju, grom i električnu struju, a one su izgrađene od čiste struje. Građani su bili znatiželjni, a učenici su rado pokazali šta sve znaju i mogu. Da su ovakvi susreti poželjni, istakli su organizatori, napominjući da čovjek uči dok je živ. Nama je bila čast i zadovoljstvo da pomognemo i učestvujemo u ovom dijelu programa i da prezentujemo narodu ovog kraja naše zajedničke projekte. Mnogi znaju, a i oni koji ne znaju, da je Svevišnji Bog u svojoj svetoj knjizi Kuranu rekao prve riječi: uči, traži nauku. Cilj projekta Putujući naučnici jeste prije svega zbližavanje dvije škole i dvije kulture, a najbolje zbližavanje jeste na temeljima nauke. Sve što su učenici dvije škole prikazali na Trgu nezavisnosti ispratili su predstavnici Islamske zajednice u Crnoj Gori, Turske ambasade i Razvojne agencije TIKA, kao i brojni građani.